Raznovrsni, dobro osmišljeni sadržaji u gradu, ali i duž rivijere tokom praznika Mimoze, pokazali su se kao najbolji način za podizanje kvaliteta turističke ponude. Da su turistički poslanici na dobrom putu, pokazuje veliki broj gosti u hotelskom i privatnom smještaju, evidentiran u turističkoj organizaciji grada. Po najnovijem brojnom stanju, trenutno u našoj opštini odmara 5217 turista, što je za 3400 više nego u istom periodu prošle godine, tako da smo jako zadovoljni brojkama koje smo upravo dobili. Također smo zadovoljni i strukturom tih gostiju, jer je više od 4500 stranih turista, dok je ostatak domaći. Također u hotelima boravi 3000 turista, što je također veliki rast u odnosu, čini mi se, preko 2000 više nego u istom periodu prošle godine. Iz turističke organizacije ističu da su zadovoljni i strukturom gostiju. Uglavnom dolazi iz zemalja Zapadne Evrope, Njemačke, Francuske, zatim Skandinavije i naravno ostatak je region. Svi znamo da su ti turisti iz Zapadne Evrope i Skandinavije platežno izuzetno moćni, tako da nas raduje i ta brojka. Što se tiče individualnog smještaja, dominantan je broj turista iz Rusije, naravno region, tako da se u svemu brojke koje dobijamo, odnosno koje smo dobili i poređenje u odnosu na prošlu godinu nas čine jako zadovoljnim. Ranije započeta promocija praznika Mimoze kao i raznovrstan program namijenjen svim generacijama rezultirali su brojem turista koji je nadmašio očekivanja.